1989. godine, 29. septembra, dobio sam zvaničan upis u registar firmi. Bio sam treće privatno preduzeće u Srbiji, a to je bilo u vreme bivše Jugoslavije. Dakle, ova firma od tog datuma sa jednog zaposlenog kao ja, koji je osnivač firme, danas ima zapošljava 42 zaposlena, 70% zaposlenih su sa visokom i višom školskom spremom. Za ovaj period ova firma je puno napredovala iz prostog razloga što sam na neki način znao da upravljam i firmom i znao sam da procenjujem tržište. Mi imamo nekih 4 segmenta u firme, a to je razvoj, znači projektovanje, proizvodnja i na kraju servisna služba, odnosno održavanje. Za ovaj period bilo je puno i teškoća i lepih trenutaka, ali i učili smo se kako da postanemo odgovorna firma prema radnicima, prema zaposlenima, da dajemo kvalitet koji zadovoljava tržište, ali po kvalitetnim cenama. Dakle, mi smo firma koja je za ovaj period zaista na svim poljima poznata, prepoznatljivi smo kao firma koja se bavi elektronikom, upravljanjem i nadzoru u saobraćaju. Prešli smo i naše granice u nekim okvirima i jednostavno želimo da ova firma, eto, moramo da kažemo i neki jubilej je 25 godina da proslavimo. Meni je drago što ste se odazvali ovakvom broju i nadam se da će ova firma još dugo doprineti tome da upravo ime ovog grada i ove firme prenese i u druge gradove i u druge države. Pošto radimo zaista ozbiljnu elektroniku u sopstvenom razvoju, znači nismo nikakva trgovačka kuća, mi isključivo sopstvenim razvojem i proizvodnjom, projektovanjem nalazimo svoja tržišta i želimo da u odnosu na dosadašnje neke izvoze za Oman, Angolu, Rumuniju, Bugarsku, Slovačku, normalno tražimo širi prostor jer mislim da smo ako sad mogu već da kažem, sa dovoljnim minulim radom i sa dovoljnim stručnim kadrom da rešimo sve probleme iz ove oblasti koje se od nas traže. Učestvujete na sajmovima, to onda neminovno znači da morate pratiti nove tehnologije. Koliko su nove tehnologije zastupljene u vašem poslovanju? Pa znate, prvo što se radi o elektronici i o saobraćaju, ta dva zajednički imaju izuzetan razvoj, izuzetan nagli razvoj saobraćaja, a i ove elektronike koja prati taj saobraćaj. Saobraćaj, vi znate dobro koliko godišnje odnese života i drugih problema koje se dešavaju saobraćaju. Znači, u tom smislu naša firma baš zato i nastupa na sajmovima da dokaže da pratimo sve one svetske trendove i da smo uz rame sa ozbiljnim ili velikim ili starijim firmama i da jednostavno naši neki razvoji čak i njih oduševe i dolaze kod nas na štand i kažu je li moguće da ova Srbija ima tako razvijen elektroniku za upravljanje saobraćaja. 1990. godine proglašeni smo grad sa najbezbednijim saobraćajem. Pošto i ranije sam radio isti ovaj posao u Subotici samo u okviru komunalne radne organizacije, a prvi posao mi je bio razvoj institutu Mihajlo Pupin u Beogradu, razvoj prvog digitalnog semaforskog kontrolera. Ja moram da kažem sa žalošću da ni 10% u Subotici nisam ostvario ono što sam mogao da uradim. U drugim gradovima, u drugim državama mnogo ozbiljnije se prilazi ovim problema u saobraćaju i zaista puno toga, puno novih stvari, da kažem optimalizacija saobraćaja, pa onda ovo, znate, čeka se na crveno, čeka se na zeleno,
na bazi video analitike. Dakle, nema šta naša firma nije u stanju da uradi i zato smo i jaki, ali nažalost, kažem, povlačim, u Suboci nismo baš puno od toga uradili. Ove godine smo menjali tek 11 semaforskih kontrolera starih 40 godina i ostalo još nekih 7 kontrolera koji su isto toliko stari, i sve dok to ne bude kompletno zamenjeno, mi jednostavno ne možemo ozbiljno da pristupimo nekim realizacijama u smislu optimalizacije saobraćaja, optimalizacije transporta, preraspodela rada vremena crvenih zelenih u smislu da nema čekanja ili da nema gomilanja vozila. Trebali smo da počnemo ove godine da radimo najbolnije tačke u Subotici, a to su leva skretanja, da vi dobro znate koliko je, recimo, kod Zvezde bioskopa, uzet ću možda primjer, da to skretanje levih nije rešeno i onda je jedna traka stalno zauzeta, jednostavno dolazi do gužvanja vozila, ali ne možemo da uradimo nešto, automobil je nemoguće nas prat. Znači, moramo širiti. Nekad smo rekli, kad se ovaj put gradio 75. 6. godine, rekli smo, kad nikad neće biti takav saobraćaj u Suboci da bude problema, međutim, ovaj saobraćaj na ovom pet putu, nažalost, da je širina puta ovaj što dolazi od Palića prema Suboci, da je takav jedan put sa ostrovima u mogućnosti da prođe kroz Subotcu, to bi bilo značajno i onda bi tu moglo puno toga da se odradi, ali nažalost, verovatno su pare u pitanju i ove godine taj projekat je stavljen na stranu oko tog povećanja bezbednosti na bazi dodavanja levih traka na E5 putu. Šta vas najviše iritira u ekonomiji trenutno? Da li je to zakon o javnim nabavkama, zakon koji omogućuje da se na tim javnim nabavkama pojave firme sa tašnom i mašnom, obaraju cene i prave vam u stvari i probleme ili nešto treće? Pa vidite, kad se priča o konkurenciji, kaže lojalno, nelojalno. Lojalna konkurencija mi je ozbiljna firma, otprilike kao što je moja, koja može da pruži sve ono što mi imamo. Ove nove javne nabavke su napravili jedan totalni preokret u tome šta firma treba da ima. Mi smo po starim javnim nabavkama trebali da imamo normalno, stalno zaposlene u firmi, inženjere, saobraćaj elektro sa licencama, morali smo da imamo opremu, kamione, autokorku, znači morali smo sve da imamo u sobstveno i morali smo to dokazivati sa radničkim knjižicama, sa inventarskim listama i tako dalje. Danas je javna nabavka, kaže ovako, svaka inženjering firma u smislu jednog člana sklapa ugovor sa inženjerima, sa imaocima određenih oruđa, on sklapa ugovore i nastupa, a koristi tu samo za tu jednu priliku angažuje određene inženjere ili određena sredstva rada. Ja moram da kažem da mi cele godine ova firma plaća te iste ljude i su opremu održava koja je potrebna. Znači, to je meni nelojalna konkurencija da neko može mene da pobedi zato što je sa nižom cenom, a angažuje, a ima samo tašno i mašno. To je iritirajuće za mene, koji sam pokušao da imam sve i kadrove i opremu.